Pubovski kvizovi postali su veoma popularni u Podgorici posljednjih godinu dana, kažu organizatori. Građani se dijele u timove od najviše 5 članova i odgovaraju na pitanja iz oblasti kao što su muzička i filmska industrija i sport. Čini mi se nedeljno da ima možda i 5-6 kvizova koji se organizuju, neki se preklapaju. Ja znam konkretno da ovaj naš tematski kviz kad ide sreda, onda u isto vrijeme ide i muzički kviz i opet budu oba mjesta, da kažemo, krcate. O posjećenosti svjedoče i rekordi, pa se organizacija jednog kviza mora podijeliti na 2 lokacije, objašnjava Pantović. U poslednju ovu srijedu kad smo organizovali Friends kviz, odnosno kviz o seriji Prijatelji, u našem lokalu, dakle u Hard Rocku je bilo 49 ekipa, dok je u drugom lokalu, pošto nije moglo sve da stane kod nas, bilo još 16 ekipa, dakle 65 ekipa, što je do sad rekord Crne Gore po brojnosti ekipa na jednom kvizu. Kviz iz znanja o Evropskoj uniji, njenoj politici, kulturi i geografiji organizuje 19. novembra Ministarstvo evropskih poslova u saradnji sa delegacijom Evropske unije i Evropskom kućom. Opuštenu atmosferu, pokažemo što znamo, a i da naučimo što treba, i da naučimo nešto novo. Već se najavio da to organizuje Ministarstvo evropskih poslova i delegacija Evropske unije kroz projekte EU4Me i Evropska kuća i upravo je to jedan način da obiđemo Crnu Goru, da se na taj način prezentuje ono što je Evropska unija i da animiramo ljude da i na taj način u stvari razmišljaju o Evropskoj uniji čiji ćemo članovi na kraju krajeva i biti. U Podgorici su najzastupljeniji kvizovi znanja iz oblasti sporta, muzike i filma, a građani traže da teme budu serije domaće produkcije i čuvena američka Seks i grad.